Iris ili perunika je biljka koja se može često sresti kao samonikla u prirodi, a zbog toga što joj pogoduju klima i tlo, možete je vrlo lako gajiti i u svom dvorištu. Među brojnim varijetetima irisa, kod nas poznatog i kao perunika, raznih boja i predivnih mirisa, sigurno postoji neki koji će se lijepo uklopiti u vaš vrt. Možete ih saditi svuda. Neke sorte dobro uspijevaju u sjenci, druge su kao stvorene za sunčane pozicije. Ova biljka, čija su prirodna staništa rijeke i vlažne livade, uzgaja se od drevnih vremena, kada se vjerovalo da njeno podzemno stablo ima moćna ljekovita svojstva. Ogromnu vitalnost rizoma irisa zapazili su botaničari i baštovani novijeg doba, pa je lijepi cvijet, zahvaljujući eksperimentima iz Italije i Njemačke, početkom 20. vijeka dobio svoje hibride, mnogo ljepše od onih koji rastu u prirodi, u bezbroj boja, mirisne, otporne, ukratko toliko raznovrsne da je ponekad teško zaključiti da se radi o istom cvijetu. Postoje lukovičaste, rizomske i zeljaste vrste i svaka ima posebne zahtjeve u pogledu uzgajanja, bilo da se radi o zalivanju ili sastavu zemlje. Zato je veoma važno da prilikom kupovine provjerite kakve su potrebe biljke da biste joj omogućili idealne uslove za razvoj. Neke više vole kiselije tlo, dok druge preferiraju krečenjački teren. Većina irisa cvjeta u maju i junu, ali mnogi novi varijeteti formiraju pupoljke čak do septembra. Rizomi irisa sade se od jula do septembra, a razmak između biljaka trebalo bi da bude od 20 do 40 cm, u zavisnosti od varijeteta. I u ovom slučaju pridržavajte se pravila koja obično važe za sadnju biljaka sa ovakvim korijenom, koji se vrlo brzo širi i izbacuje nove izdanke. Tamo gdje danas posadite jednu biljku, sljedeće godine, ukoliko su uslovi dobri, iz istog rizoma niknuće 3 ili 4 mladice. Ako želite da sve reguliše majka priroda, posadite ih podalje jedne od drugih. Umnožavanje rizoma je veoma jednostavno. Kada se lišće dobro osuši, izvadite ih iz zemlje i pažljivo odvojite manje korijenje koje se formiralo oko glavnog korijena. Ostavite ih da se dobro osuše, držeći ih nekoliko dana na suvom i provjetrenom mjestu, a potom odložite u kartonsku kutiju koju ćete držati na prohladnom tamnom mjestu. U zavisnosti od varijeteta sade se od jula do septembra, oktobra ili pak u martu. Iris se zaista rijetko razbolijeva, ali dešava se da ga napadnu pauci koji sisaju sokove iz stabljike i cvjetova, oslabljujući otpornost biljke. Također može stradati od rđe, ali i usled truljenja rizoma. Prije nego što stavite iris u vazu, što će vam nesumnjivo uljepšati prostor, kratko nekoliko sekundi umočite stabljiku u ključalu vodu. Tako će cvjetovi duže trajati. Nemaju svi irisi mirisne latice, ali neki su ipak veoma posebni. Zanimljivo je da svjež rizom nema baš prijatan miris, ali kada se osuši, ispušta karakterističnu aromu ljubičice. Što se tiče cvijeta, ubjedljivo najljepše mirišu običan i blijedi iris, no nikako ne treba zaobići sortu Graminea koja širi miris kajsije.